U objektu vrtića u Prvomajskoj ulici završeni su radovi na uređenju dvorišta, odnosno prilaza samom objektu vrtića. Radovi su podrazumevali betoniranje prilaza u cilju povećanja bezbednosti kako dece koja pohađaju vrtić, tako i roditelja koji svakodnevno dovode i odvode decu, ali i samih zaposlenih u Poletarcu. Ovo je jedna od većih predškolskih ustanova, odnosno objekata, koja prima veliki broj malih naših sugrađana, preko 300 malih sugrađana dečice. Dolazi ovaj objekat, imamo sve uzrasne grupe i zaista objekat koji je podignut sredinom 80. godina, od tada u njega nije dosta ulagano. Mogu slobodno da kažem, gotovo da ništa nije ovaj objekat ulagano, sem osnovnih elementarnih stvari. Mi smo odlučili najpre da do kraja ove godine uradimo rekonstrukciju dvorišta, ovog prilaznog platoa, tako da kažem, ekonomskog dela dvorišta. Oko 800 metara kvadratnih je betonirano da bi prosto bio lakši pristup roditeljima koji dovoze decu ovde svakoga dana i lakši pristup i zaposlenima i ljudima koji obezbeđuju hranu. Trudili smo se da ovo maksimalno dobro uradimo u što kraćem vremenskom roku, obzirom da smo već ušli u zimski period godine. Predsjednica opštine danas se prilikom obilaska vrtića srela i sa direktorkom UPVO Poletarac Ruma Sanjom Šimić i istakla da se investicije u predškolsku ustanovu nastavljaju. Pored toga što smo napravili novi vrtić Kocki su dva koji uskoro kreće sa radom, mi renoviramo i ostale objekte. Prvo što će se u narednoj godini uređivati jeste objekat stare uprave u centru grada. Nakon toga, tokom godine, naravno da planiramo završetak uređenja i ovog objekta, kome, uporečujemo direktorice, i ne treba neka velika ulaganja. Objekat je u dobrom stanju, nastava, tako da kažem, deca idu po novom projektu nove osnove, imaju lepe uslove u učionicama, svaka učionica ima svoju terasu, potrebno je urediti malo spoljašnjost objekta i da objekat zasija onako kako treba. Kako je rekla predsjednica Ćirić, radove je finansirala opština Ruma u vrednosti od 3 miliona dinara.